blagodat Svetoga Duha danas nas sabra, braćo i sestre, sa raznih strana naše otadžbine. Sabra nas blagodat Duha Svetoga u ovome Božjem hramu, na ovaj veliki praznik kada postajemo spomen svetih vrhovnih Petra i Pavla. Sabra nas blagodat Duha Svetoga da u jednomisliju, u jednoj veri i ljubavi uznesemo Bogu molitve naše preko svetih apostola pred presto Gospodnji za nas ovdje sabrane, za naše srodnike i prijatelje, za ceo naš pravoslavni, mnogostradalni narod. Danas je veliki praznik, braćo i sestre, i po cijeloj kugli zemaljskoj proslavlja se ime ovih dvojice vrhovnih apostola Petra i Pavla. Onako kao što se peva u prokimenu pred današnji apostol, glas njihovi izađe po cijeloj zemlji i reči njihove do kraja vaseljene. Dokle su god njihove reči stigle, tamo se i njihovo ime proslavlja. A šta su bile reči svetih apostola? Ništa drugo nego ono što im je njihov učitelj, a Gospod naš Isus Hristos zapovedio da propovedaju i da govore narodu. Apostol, sama reč apostol znači onaj koji je od nekoga poslan na neku misiju, na neku važnu dužnost. I Gospod je, kad je krenuo na svoju službu spasavanja roda ljudskoga, on je izabrao 12 svojih učenika, 12 apostola, koje je zatim poslao po celoj, tada poznatoj vaseljeni. Poslao ih je da propovedaju ono što su od njega čuli i naučili. Ali to je bilo prvo poslanstvo, a drugo je bilo poslije njegovog slavnog vaskrsenja, kada ih je uputio i rekao: idite i naučite sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, i učeći čemu? Svemu onome što sam zapovedio. Tako je Gospod njima rekao, i oni su tu nauku Hristovu u stvari proneli širom zemaljske kugle, do kraja vaseljene, po celoj zemlji glas njihov izašao i reči njihove stigle do posljednjih koliba u planinama. Nema danas naroda na kugli zemaljskoj koji ne zna za Hrista Gospoda, koji nije čuo za apostole Petra i Pavla, razume se i ostale apostole koji su vršili istu misiju, ali ova dvojica se slave u jedan dan kao vrhovni apostoli. Jedan je bio običan ribar, ali se isticao svojom revnošću prema Gospodu Hristu, i kada je Gospod bio hvatan u Gestimanskom vrtu, Petar se mašio za nož da brani svoga učitelja. Apostol Pavle, koji beše učen čovek, koji beše u početku sa imenom Savle, a sa zadatkom da goni hrišćane. I on je to usrdno radio do onoga susreta sa Gospodom Hristom na putu za Damask, gdje je bio krenuo da hvata i vodi u tamnice sve koji veruju u Gospoda Hrista. Ali kada mu se Gospod javio na putu rečima: Savle, Savle, zašto me goniš? Kada ga je svetost božanska obasjala na tome putu,
On je od gonitelja postao vatreni apostol Hristov, vatreni propovednik Evanđelja Hristovoga. Te i takve ljude, takve učenike Gospoda Hrista mi danas proslavljamo, braćo i sestre. I slušamo njihov glas, slušamo njihove reči koje su propovedali, koje su napisali i zapisali u svoje poslanice i ostavili nama i ostavili rodu ljudskome do kraja sveta i veka, dok je posljednjega čoveka na zemlji, da se iz njihovih spisa i poruka i pouka učimo zakonu Božjem, učimo nauci Hristovoj koju je Gospod doneo ljudima da bi po njoj živjeli i da bi živeći po toj nauci Hristovoj, po njegovim zapovestima, da bismo se spasavali, da bismo se pripremali ovde na zemlji, u ovome prolaznom životu, za onaj večni, neprolazni život u Carstvu Hristovome. Oni su propovedali, dakle, Hrista raspetoga i vaskrsloga. To je bila prva propoved apostola Petra u Jerusalimu na dan Pedesetnice. Apostol Pavle, kada je govorio na Areopagu i propovedao vaskrsenje Hristovo, tadašnje sudije mislili su da je Pavle skrenuo, pa kaže: Pavle, mnoge te knjige izvode iz pameti, šta nam to pričaš? A on kaže: pričam ono što je istina, što smo vidjeli i opipali našim rukama. I tako on je cijeloga života svoga propovedao na jednom mjestu, Petar na drugom mjestu i svi ostali apostoli tamo gdje su bili poslati. I ne samo da su oni propovedali ono što su verovali, nego su tu svoju nauku životom svojim potvrđivali i krvlju svojom zapečatili. Svi apostoli, sem jednoga, postradali su mučenički. Samo je Sveti Ivan Bogoslov umro prirodnom smrću. Apostol Petar u Rimu, apostol Pavle u Rimu bio je posjećen mačem i mnogi drugi apostoli na razne načine bili su svedoci i postradali i posvjedočili onu nauku koju su znali. Oni su propovedali što su znali, kako i sami kažu. Što očima našima videsmo, što ruke naše opipaše, to vam javljamo. Takva je bila moćna nauka svetih apostola i zato se ona i održala, evo, preko 2000 godina i održat će se po reči Gospodnjoj do kraja sveta i veka, jer je Gospod rekao: osnovat ću crkvu svoju i vrata paklena neće nadvladati. Nema te sile, nema te snage ni na zemlji, ni u podnebesju gdje vladaju duhovi zla, koji mogu crkvu Božju uništiti i koji je mogu nadvladati. Verujući u te reči Hristove, braćo i sestre, mi živimo svoju hrišćansku veru u crkvi Božjoj, sjedinjeni u jednoj veri, u jednoj ljubavi, u jednoj misli, u nauci koju nam sveti apostoli Petar i Pavle ostaviše, da po njoj živimo i da se tako spasavamo. Neka bi dao Bog da reči svetih apostola dođu ne samo do naših ušiju, nego do našega srca, do naše duše, da ih primimo, da ih prigrlimo, da po njima živimo, da se ugledamo na njihov život, na njihovu revnost i tako da i mi ispunimo i osmislimo naš zemaljski život, da bismo kada pođemo odavde našli se tamo gdje se i oni danas nalaze u carstvu Hrista Boga, da
tamo sa njima i sa svima svetima i mi slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Neka je srećan i Bogu blagoslovi današnji praznik, koji današnji dan i ovo sveto mesto na kome smo se sabrali. Vidim ovde ima dosta svečara koji su doneli kolače. Ja ne znam kakav je običaj, da li se neko javlja za iduću godinu ili vi sami za sebe donesete to zaista. Mislim da je jedan ovde naš brat Miša, jel beše, kako prezime? Nedeljković, koji je došao iz Lazarevca, doneo je kolač koji je prošle godine primio u manastiru Crna Reka, tamo kod onog pasara koji je platio Raško-Prizrenskoj, ali ove godine nije mogao tamo da ode iz opravdanih razloga, pa je doneo ovde da se njegov kolač preseče u slavu i čast svetih apostola. Da li ima neko da taj kolač crnorečki neko primi za iduću godinu, da bi se i ovdje nasli taj običaj, pogotovo što ovdje imamo kapelu posvećenu svetim apostolom Petru i Pavlu, koja je sada u renoviranju, koja kada bude gotova, onda ćemo i mi slaviti još svečanije ovaj divni i veliki praznik. Ima li ko da se javlja? Priđi bliže vam, ajde vam. Kako je dobro? Mišimo kolač. Ja. A nije nisu kako. To je kolač. Sveći vladiko moje ćerke i vratanica. Ajde. Ovako, primite navike, nećete kući za blagoslov. Čestitke starom domaćinu. Ja ću. Još jedna. Evo sad ćemo da damo i vam. Dakle ste vi?